Zahvaljujući se svima koji su učestvovali u rekordnoj zapljeni 1400 kg kokaina, prvi čovjek vlade nije mogao, a da se ne osvrne na politiku. Danas je dvostruki istorijski događaj. Prvo, zato što se tačno prije godinu dana desila prva smjena vlasti u Crnoj Gori. I drugi istorijski događaj vezan je za činjenicu da je prije nekoliko dana napravljena najveća akcija. Čestitke za akciju stigle su od mnogih, ali ne i od bivše vlasti. Krivokapić smatra da moramo da promijenimo sistem vrijednosti kako nam idoli više ne bi bili kriminalci. Najavio je i da će vlada nagraditi 3 rukovodioca akcije dvostrukom, a 7 policajaca i dvojicu carinika sa po jednom platom. Krivokapić kaže da nije imao nikakva saznanja o akciji dok nije završena, a detalje akcije povodom koje je i organizovana preskonferencija nisu dobili ni novinari. O njima će, obećavaju iz MUP-a, govoriti za 2 dana. Da je akcija dio globalne akcije. Dakle, Crna Gora je uspješan partner u borbi protiv transnacionalnog organizovanog kriminala i to kao pouzdan, kredibilan partner kome se vjeruje. O akciji nije su mogli govoriti, ali jesu o odluci sudije za istragu Radomira Ivanovića da osumnjičene Budimira Krstovića i njegovu kćerku Marinu, u čije skladište iz Luke Bar dopremljen kokain, pusti iz pritvora. Smatraju da je sudija, koji je po sopstvenom priznanju u kumovskim odnosima sa porodicom Krstović, trebalo da se izuzme iz ovog slučaja. Neko se vraća iz grada u alkoholisanom stanju, malo je pretjerao slučaj i završi 30 dana u pritvoru, 1400 kg kokaina. Abazović zato optužuje tužilaštvo i sudstvo za opstrukciju napora vlade koja je, kako kaže, još jednom pokazala kako se bori protiv organizovanog kriminala. To što sudska vlast i tužioci ne mogu da prate volju vlade Crne Gore da se izbori sa organizovanim kriminalom, odlična je poruka, istina negativna. Svako razumije da vlada ima volju, da policija ima volju, da uprava carine ima volju, da se isporučuju konkretni rezultati, a da postoji dio sistema koji je naslijeđen, koji sve to želi da opstruira. Sekulović tvrdi da specijalno tužilaštvo nije namjerno zaobiđeno u ovom predmetu, već da se osumnjičenima za sada na teret stavlja krivično djelo iz nadležnosti Višeg državnog tužilaštva. Poručuje i da se preduzima sve da ova zaplijenjena pošiljka ne dovede do novog talasa ubistava među kriminalnim grupama.